Prema evidenciji Centra za socijalni rad u opštini Gradiška registrovano je 14 djece sa autizmom. Krajem prošle godine formirano je udruženje roditelja Duga koje organizuje terapeutski rad sa djecom sa autizmom i Downovim sindromom. Problem udruženja su sredstva za finansiranje edukatora. U pomoć su prvi pritekli opštinska organizacija Crvenog krsta Gradiška i kulturni centar. Sami tretmani su jako, jako neophodni. Mislim, bez logopeda, psihologa, defektologa, psihomotorna edukatora i trenera specijalnih sportova, to je jedna cjelina koja bi bila kompletna u tome svemu, znači za podršku i pomoć toj djeci. Najavimo da je udruženje Duga dobilo na korištenje kratki broj koji će biti u funkciji od 1. do kraja februara. I pozivom na taj broj, već standardno i poznato, građani mogu da doniraju jednu marku. Pored toga, i kao što i sami znate, kulturni centar se također pridružio i dao ogromnu podršku ovom udruženju gdje su organizovali humanitarnu predstavu.